Allah, yeah, Allah, guide me all the way to your Jannah, yeah, Allah. Evo pogledajte zašto ja govorim ove stvari, pogledajte nekoliko stvari za koje mi ne znamo da su u koliziji sa temeljima vjeri. Gledanje u filđanž, čitanje dlanova, otvaranje zvijezdi, mjeseci i ostalih planeta. Čitanje horoskopa. Evo sam ćemo se zaustaviti kod čitanja horoskopa. Dragi Allah, ja bih volio vidjeti da li normalna osoba čita horoskop. Kaže, govori, on se obraća jarcovima. Aj, znaj, gdje su kucu, tu su neđe. Kaže, jarcovi, vi, kaže, u ovom mjesecu prolazite kroz velike probleme. Kaže jarac, jesam. Jesam, kaže, sjetio mi se, kaže, u belaju sam, ne mreš. Pa dogma koji jedan svi imaju problema, bolan. Vidiš da te farba, bolan. Jes, kaže, Boga mi rekao mi u problema, kaže, ja ne mogu se iščupati iz problema nikako. Dragi Allahu, zar se ljudski mozak može tako spustiti u korpu za smeće i da vjeruje nekom polupjanom jarcu koji piše tamo horoskop da ti prolaziš kroz probleme. Poslanik alejhi selam ne zna gajbi, a on ga znade koji piše horoskop. Poslanik poslao 70 svojih karija, došlo mu jedno pleme i kažu, poslaniće, de nam pošalji 70 karija da nas podučavaju Kur'anu. I on im poslao, sutra dolazi vijest, kaže, oni ih pobili svih 70. Pa da je znao poslanik gajb, ne bi im dao tih 70 ljudi. La ilaha illallah. Poslanik ne zna gajb i dođe neki polu pismeni čovjek i kaže, ja ću napisati horoskop. La ilaha illallah. To je, braćo moja draga, jasno u koliziji sa ispravnim vjerovanjem. Također, nosanje hamailija, zapisa, tisovog drveta, konaca, raznoraznih dezena, crveni, plavi, bijeli, oko djece, to kaže, obisiš oko sebe. Habibi, slobodno ideš na 84, ne možeš te, kaže, pogod. Vala smiješ to, Allaham, ja bi plakao, čoveče. Poslanik alejhi salatu vesselam kaže, ko okači na sebe hamailiju, učinio je širk. Šta će te hamailija sačuvat svevišnji ti Allaha? Ali, pošto se te hamailije kupuju bez PDV-a, pa imaš velike, mali, na popustu, snižene, znači, ljudima je lako zafarbati pamet. Evo, ispričat ću Andrew i Čaj, iako smo se večeras puno smijali, a nije dobro. Kaže dvojica ljudi, Birvakile i Čaj, vjerodostojna. Vozili se oni u staroj fići, ovaj što je vozio, valjda je kupio vozačku, nije položio ispravno. I oni su vozili hop hop i potput. A dole je provalija duga 300 metara. Ali jedno jedino drvo koje je bio hrastić, oni se zaustavili za hrastić. I oni se polako izvuku i gore došli na put i kaže sad ovaj vozač, uff, kaže da ne bi hamajlije gdje bi ošli. Kaže ovaj drugi, a ja budale da ne bi hrastića, kakva hamajlija, bolan. Čovjek skontoveli, zapeli za hrastić, izadi hrastić, pa švi gdje ćeš otići dole. Kakve hamajlije, kakvi bakarači, kakvi montirači. Znači, ostavite se ti stvari, to su opasne i zabranjene stvari. Odlazak sihribazima. Boži poslanik alejhi selatu vesselam kaže, ko ode sihribazu i povjeruje mu, on je, kaže, zanijeka ono čime sam ja došao. Ili vjerovat sihribazu ili poslaniku. U drugom hadisu vjerodostojnom kaže poslanik, ko ode kod sihribaza i samo ga upita, 40 dana mu se ne prima namaz. Mora klanjati, ali mu se ne prima. On kaže, pa ja, kaže, inako ne klanjam. Kaže, nema veze. Sabilu dumu'i, sabilu morih, tana hada ja sahih.